Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode sutra na gradskom stadionu u okviru 18. kola Jelen Superlige dočekuju ekipu Javora iz Ivanjice. Duel osmoplasiranog domaćina i sedmoplasirane ekipe šampionata iz Zapadne Srbije označen je kao derbi sredine tabele. Plavim golobovima bi pobeda donela priključenje grupi timova koji konkurišu za četvrtu poziciju i plasman u Evropu, što je i krajnji cilj subotičkog prvoligaša. Sa druge strane, Ivančani su poznati kao tvrda ekipa koja prima malo golova. Izuzetno su organizovani u odbrani svog gola, posebno na gostujućim utakmicama, a svoju šansu će tražiti preko najboljeg strelca Nigerica Onilov i Feanija. Utakmica počinje u 14 časova. Pa do sad smo uvek govorili da nas čeka izuzetno teška utakmica. Ovog puta ja bih na to dodao i za nas izuzetno značajna. Po meni je utakmica koja može da nam odredi neki dalji tok prvenstva, sigurno u jednom momentu po nas malo neprijatnom dolazi, ali sa sutrašnjom pobedom bi verovatno vratili neki mir, zadovoljstvo i u naše redove i onda nastavili mirno da odigramo ovaj prolećni deo utakmice prolećni deo prvenstva do kraja. S obzirom da je tradicionalno Javor neugodan protivnik i što su pokazali u prvom kolu protiv Zvezde, tako da nam nimalo neće biti lako sutra. Također, na današnjoj konferenciji za novinare predstavljeni su novi dresovi sa znakom sportskog brenda Erea iz Italije i potpisan je ugovor o saradnji. Na promociji dresova prisustvovali su prvotimci Plavi golubova, kao i mis fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Voda, zajedno sa pratiljama. U ovom prilikom prvo bih želeo se zahvalim za organizaciju same prezentacije sportskog brenda i potpisivanje ugovora. I želeo bih da kažem da mi je jako drago što smo uspeli na tržište da dođemo u jedan klub kakav je fudbalski klub Spartak, koji je stabilan sa veoma dobrim uspesima, koji dugo igra prvu ligu i nadamo se da ćemo uspeti da istrajemo u tome da se borimo iz Evropu u ove godine. U ova krizna vremena i teška vremena je vrlo teško pronaći ljude koji su spremni da ulažu pare u sport. Mi ispred fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Voda smo mu jako zahvalni što je u našem klubu prepoznao svog partnera za promovisanje brenda Erea. Očekujemo ovih dana da nam stigne kontingent opreme za prodaju i za podelu, što bi rekao Bole. Ne znam da li smo još uvijek kao klub spremni zbog finansijske situacije i ljudi u našem gradu da otvaramo klasičan fan shop, ali će se našim navijačima preko kancelarije kluba biti omogućeno da kupuju rekvizite i dresove koji će naravno biti od firme Erea.